Čovjek se treba stvarno potruditi jako dobro da bude opsjednut. Ono, to mora stvarno zaglibiti duboko da bi došao do te situacije. Pozdrav svima, ovaj serijal se zove 10 bizarnih pitanja, a danas na pitanje odgovara fra Ivan Lotar. Jesi li spreman? Spreman. Odlično. Ispovjedat se ne može, ali treba iskoristiti sve druge blagodati koje nam društvene mreže daju. Ja sam se osobno aktivirao zajedno sa svojom subraćom ovdje iz samostana, dosta nas se bavi time. S ljudima, dakle, možemo razgovarati, oni mogu se otvoriti. Nekad je ljudima puno lakše iznijeti neki svoj problem preko Instagrama ili preko TikToka, naučiti nešto novo o vjeri ili... To je dobar način za ljude privući, zainteresirati, tako da evo, ne može se možda to, ali društvene mreže mogu ljude dovesti do toga da se možda požele ispovijedati ili doći na misu ili na razgovor. Ne psujem nikada, ali imao sam jednog prijatelja, jako mi je drago da ste postavili to pitanje, koji ima jako velikih problema sa psovkom, i onda sam mu ja rekao da je psovka, malo sam ga onako naribao jer smo jako dobri. I onda sam mu rekao da je zapravo psovanje nedostatak vokabulara, znači riječi, i da to nije zapravo lijepo ni u jednom kulturološkom kontekstu. Ja o puno toga studiram na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, hrvatski i italijanski jezik. Evo, imam mise, ispovjedam, imam razgovore s ljudima koji žele podijeliti neke svoje probleme i situacije. Bavim se sportom nekada, onda ne previše, ali za potrebe zdravlja. Zatim čitam, gledam Netflix nekad i tako, svašta nešto. Naravno da se ne mogu baviti jogom, mogu se baviti tjelovježbom koja nije nužno vezana uz neku drugu religiju. Ja se osobno bavim tjelovježbom, mnogi moji kolege se bave sportom, dakle to je nešto, jedno od osnovnih načela kršćanstva. Ali joga je za nas u tom duhovnom smislu metoda samospasenja. I većina jogija koji se bave tu jogom u zapadnoj civilizaciji nema veze s tim, ali uvijek postoje ta jedna opasnost miješanja povezivoga i nepovezivoga, zato ne vidimo uopće potrebu za jogom. Treba poštivati tko hoće nek se time bavi, za kršćanina, a pogotovo za svećenika, to nije prihvatljivo. Apsolutno obraćam, zato što smatram da suvremeni filmovi i glazba jako puno govore o duhu našeg vremena. I mislim da čovjek koji ne prati toliko trendove u glazbi i filmu ne može niti razumjeti kako društvo funkcionira. Ja, moj pastoral i ono što radimo i mi fratri ovdje na Svetom Duhu, a i ja, to je upravo rad s mladima. A kako možete raditi s mladima ako ne znate što oni slušaju i što oni gledaju? A gledajući i slušajući to što oni gledaju, ne sve naravno, ali koliko je dovoljno, zapravo ih možemo puno bolje razumjeti. The Godfather, prvi dio sam pogledao, zato što sam to gledao dok sam bio tinejdžer, dakle nije baš tako davno, ali već prošlo je dosta vremena. Jako volim tu vrstu filma, ne toliko zbog radnje, nego baš zbog te recimo profesionalne strane kinematografske i glazbene i glumačke postave koja je izvrsna i ima jako puno dobrih poruka. Ne gledam filmove o egzorcizmu zato što mislim da prikazuju egzorcizam u mnogo čemu previše dramatičnim i sprepadaju, ja mislim, svakog čovjeka. Većina ljudi koji to gleda su ovisnici o adrenalinu i o strahu koji uzrokuje zastrašivanje. A što se tiče samog egzorcizma, da bi osoba zaista bila opsjednuta u onom pravom smislu, ja se znam nekad malo onako našalit, tko to shvatio, tko ne shvatio, ali čovjek se treba stvarno potruditi jako dobro da bude opsjednut. Ono, to mora stvarno zaglibiti duboko da bi došao do te situacije. Tako da zapravo većina ljudi nema problema sa opsjednućem, nego više sa đavolskim napastovanjem, što imam i ja, što imate i vi, što ima svaki čovjek na svijetu, dakle gdje me ono što kažu tenta, kuša me da napravim ovo ili ono, napravim ovo neku stvar koju možda ne bih trebao. Jesam. I nije bilo ugodno, naravno, ali mislim da je to zapravo važno za svakog svećenika, čak i za nas možda koji se ne bavimo izravno time. Ja osobno, kao i moja subraća ovdje u ovom samostanu, nama nije strano pomoliti se za nekoga. Dakle, molitva za oslobođenje i egzorcizam nije isto.
Egzorcizam je obred koji ima sva pravila, ima svu glavu i rep i tako dalje. Molitva za oslobođenje je možda više u tom smislu neformalnija, recimo tako, i može ju provoditi bilo koji svećenik. Tako da, kažem, nije bilo lijepo u smislu jer mi je bilo žao čovjeka koji je to prolazio. Ali je dobra vijest da je oslobođen, to je trajalo par mjeseci, ja nisam bio svaki puta, ali mislim da je to jako važno, zato što nekada ne svi, ali neki, moji kolege malo to banaliziraju, pa onda ono, ma ne, to ti je sve psihički, ono, nije sve, dakle. A opet, nekad drugi ljudi opet u svemu vide đavla, pa onda ne smiješ ni ovo, ne smiješ ni, ako ja sad pogledam taj film, to je odmah ovako, ako poslušaš tu pjesmu, mislim, treba biti racionalan u svemu tome. Bog nam je dao razum i dao nam je duhovnost i dao nam je sve to zajedno kako bismo imali taj integrativni pristup čovjeku, i to je jako bitno u tome. Postoje svećenici, dakle, koji su obučeniji, možemo tako reći, od nas ostalih, koji dobiju mandat od biskupa da se upravo bave time. Kod nas u Hrvatskoj je to uglavnom organizirano na način da čovjek koji misli da ima, da je opsjednut ili da ima izraženija đavolska napastovanja, on je najprije dužan sam nekako prekontrolirati svoje simptome. Evo, za one koji možda više zanima, mogu pogledati zadnju objavu moju na Instagramu, da sad ne ulazim previše u to. Ali u načelu postoje više komisije onda, ili suradnja recimo između župnika, odnosno svećenika, i psihijatara. Dakle, jako je važno odvojiti psihološku bolest ili psihički poremećaj ili bilo što te naravi koje se tiču toga, emocija i psihe, dakle kognitivnoga, i onoga što je duhovno. I onda je lijepo kad imate tu suradnju između psihijatara i svećenika, jer psihijatar vam jednostavno da mišljenje. On kaže, ono što ja vidim i ono što je, to nema veze sa psihom, nego ga jednostavno pošalje svećeniku. Tako da mislim da su to jako lijepi primjeri, i treba reći isto da nema toga toliko puno. Pa zapravo, ja znam, koliko god se to nekom činilo paradoksalnim, ja znam možda više o braku nego netko tko je oženjen, samo iz jednog razloga. A to je zato što sam ja do sada preslušao preko 200 do 300, 500 nebitno različitih bračnih priča u vrlo, vrlo detaljnom obliku. I neke stvari parovi otvaraju više nama svećenicima nego, nažalost, što kažu jedno drugome, a pogotovo nego što kažu svojoj okolini i sredini. Evo, sad znamo malo više o svećenicima. Ovo je bilo stvarno zabavno, i za više pitanja morat ćete na Instagramu.